Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Sedmična astroanaliza od 29. januara do 4. februara. Iako se vazdušna energija počinje graditi na nebu zbog ulaska Sunca i Plutona u Vodoliju, većina planeta je zatada u zemljanim znakovima. To je ono što stvara maksimalnu koncentraciju na materijalne i karijerne ciljeve. Merkur, Mars i Venera kreću se kroz Jarca, primajući snažnu podršku od Urana i Jupitera u Biku. Od 29. januara do 4. februara će biti problema sa kapitalom, nasljedstvom, hipotekom ili kreditom koji su se mogli vući skoro od prošle godine. To bi sad moglo biti riješeno. Već 27. januara Uran, planeta iznenađenja i prodora, prešao i direktno kretanje, a već od 29. do 4. februara kreće svojom brzinom, omogućavajući vam brže i lakše rješavanje financijskih problema. Važno je razumjeti suptilnost ove planete, ona je sada dispozitor energije i sa Suncem i sa Plutonom, odnosno prenosi one zadatke u kojima bi svi trebali uložiti energiju i promjene. Budući da je u zemljanom biku, Uran će vas bukvalno cijelu sedmicu tjerati da obratite pažnju na ono čime bik vlada, a to su novac, hrana, resursi, samopoštovanje. Ponedjeljak, 29. januar, mjesec je u Djevici, formira trigon sa Venerom, Marsom i Uranom, što daje napredak u radnim stvarima. Biće mnogo energije za završetak mukotrpnog posla. Osim toga, ovo je dobar dan za ljekarske preglede. Utorak, 30. januar, Merkur se povezuje sa Marsom, donoseći važne kontakte ili poruke od muškaraca. Također, na ovaj dan mogu biti potpisani dokumenti koji će za mnoge biti sudbonosni. U srijedu i četvrtak, 31. januara i 1. februara, Sunce i Mjesec čine aspekt komunikacija sa ženama iz prošlosti. Budući čvor u Vagi i Mjesec u Vagi mogu donijeti želju da se bude u ugodnoj ženskoj zajednici, pa je dan dobar za grupne sastanke i komunikacije u tome. U petak i subotu, 2. i 3. februara, Mjesec ulazi u Škorpiju i stvara vrlo emocionalno izazovne energije koje mogu donijeti duboku komunikaciju zasnovanu na senzualnoj vezanosti. Pojavit će se želja da se osjeti sigurnost i posvećenost u vezama, pa su konsultacije sa psihologom dobre ovih dana. U nedjelju, 4. februara, Mjesec počinje da ulazi u Strijelca i oblikuje energiju za postignuće i napredak. Posebno će biti dobro razmišljati o putovanju i studiranju. Sretno! Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam! Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.